U susret narednom festivalu Stvaralaštva mladih, Kulturni centar Novi Pazar organizovaće sutra sastanak sa direktorima osnovnih i srednjih škola Novog pazara i preškolske ustanove mladost, a povodom organizacije i realizacije ove značajne manifestacije, čija tradicije duga 11 godina. Na sastanku, koji će biti održan sutra u Kulturnom centru, biće razmatrane mogućnosti održavanja festivala stvaralaštva mladih u aktuelnim uslovima. Usvajanje je propozicija za naredni festival. Jedna od tema će biti imenovanje koordinatora festivala, a bit će obavljen i žreb kojim će biti utvrđen redosled programa škola. Festival koji ima dugu tradiciju od čak 11 godina zbog aktuelne situacije sa pandemijom koronavirusa nije održan poslednje dve godine. A kako bi sve mere bili ispoštovane i kako bi se sprečilo širenje virusa. Nakon konsultacija sa nadležnim zdravstvenim ustanovama došlo se do zaključka da je održavanje festivala naredne 2022. godine moguće, ali uz strogo poštovanje svih protiv epidemijskih mera. Također, kako je rečeno za dnevnih radiotelevizije Novi Pazar, Kulturni centar pripremio je i monografiju festivala stvaralaštva mladih koja obuhvata period od 11 godina i koja bi uskoro trebala da ugleda svetlost dana.